Odbornici Skupštine opštine Modriča na petoj redovnoj sednici usvojili su predlog rešenja o razrešenju vršioca dužnosti sekretara Skupštine Mirjane Goranović, koja je odmah nakon toga imenovana za sekretara. Dužnost je razrešena i direktorka javne zdravstvene ustanove apoteka Slađana Marinković, a za vršioca dužnosti direktora ove ustanove većinom glasova izabran je Darko Stefanović. Miloš Ilić, direktor javne ustanove Razvojna agencija opštine Modriča, također je razrešen dužnosti, a za vršioca dužnosti direktora izabran je Elvir Hadžiomerović. Većinom glasova odbornika usvojen je i predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova stalnih radnih tela Skupštine opštine Modriča mandatnog saziva 2020-2024. godina. Kada je došlo do promjene skupštinske većine, normalno nakon toga da je došlo i do promjena u sastavu radnih tijela. To je sve usaglašeno u okviru Komisije za izbor i imenovanja, koje su prisustvovali predstavnici političkih stranaka koje nemaju svoje predstavnike u toj komisiji. To je dogovoreno, izašlo na sjednicu Skupštine i normalno da oni koji u tim tijelima imaju lošije pozicije nisu zadovoljni, ali mislim da smo to riješili u jednoj korektnoj atmosferi. Odbornici Skupštine opštine Modriča jednoglasno su usvojili izveštaj o izvršenju budžeta za 2020. godinu. Ostvareni budžet na kraju godine iznosio je 14 miliona 543 hiljade maraka. Na ostvarenje budžeta uticala je pandemija virusa korona i to bi se moglo odraziti na funkcionisanje opštinske uprave u 2021. Danas je usvojena odluka o izvršenju budžeta za 2020. godinu. Ono što sad nam je pokazate za neki prvi kvartal u 2021. godini jeste da izvršenje ne ide u skladu sa planom u potpunosti. Ne radi se ni o značajnom podbačaju, ali očekujemo da će naredni periodi, odnosno ovi ljetni mjeseci koji su pred nama i koji uvijek donose značajnije prilive, popraviti stanje u budžetu i da ćemo mi ipak moći pristupiti realizaciji svih zacrtanih ciljeva i planova. Jedna od tačaka koja je također usvojena jednoglasno je i strateški plan opštine Modriča za saradnju sa dijasporom. Ja očekujem da ćemo u narednom periodu veoma brzo imati akcioni plan gdje ćemo uz maksimalno uvažavanje ljudi, naših sugrađana koji žive i rade u inostranstvu, a prema nekim procjenama njih je preko 15.000, da odgovorimo na one zadatke koje izazove koji stoji pred nama, kako bi međusobnim uvažavanjem naše dijaspore i svih onih potencijala koje dijaspora može da pruži svima nama koji živimo ovdje i radimo, da zajednički, kaže, pokušamo da unaprijedimo i privredni i kulturni život naše Modriče. Pažnju odbornika privukao je izveštaj o radu za 2020. godinu i program rada za 2021. javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Modriča. Rad ove ustanove bio je izuzetno složen zbog aktuelne epidemiološke situacije. Na sednici je usvojena i informacija o stanju javne bezbednosti u protekloj godini, kao i informacija o stipendiranju studenata na području opštine Modriča.